Najčešći uzroci saobraćajnih nesreća prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona su neprilagođena brzina stanju na putevima, vožnja pod dejstvom alkohola, nepoštivanje saobraćajnih propisa, odnosno preticanja, nedržanje odstojanja između vozila te nepoštivanje vertikalne i horizontalne signalizacije. U pogledu kategorije puta, najviše saobraćajnih nesreća se desilo na ulicama u naseljima, a zatim na ostalim kategorijama puteva. Prema trenutnom stanju, broj saobraćajnih nezgoda je u odnosu na isti period prethodne godine povećan. Na putevima u Zeničko-Dobojskom kantonu za 11 mjeseci ove godine ukupno se dogodilo 2621 saobraćajna nezgoda u kojima je 24 osobe smrtno stradalo, dok je 883 osoba teže i lakše povrijeđeno. U istom periodu 2022. godine dogodile su se 2372 saobraćajne nezgode u kojima je 14 osoba smrtno stradalo, dok je 776 osoba teže i lakše povrijeđeno. Kada je u pitanju područje općine Kakanj, za 11 mjeseci ove godine dogodile su se 259 saobraćajne nezgode u kojima su 3 lica smrtno stradala, dok je 64 osobe teže i lakše povrijeđeno. U istom periodu 2022. godine na području općine Kakanj dogodilo se 240 saobraćajnih nezgoda u kojima na sreću nije bilo smrtno stradalih, dok je 53 osobe teže i lakše povrijeđeno. Policijski službenici su radi poboljšanja stanja u oblasti bezbjednosti saobraćaja u proteklom periodu poduzimali značajne aktivnosti, preventivne i represivne mjere, te su formirane interventne patrole, te je za počinjenje prekršaja i krivičnih djela sankcionisano blizu 70.000 učesnika u saobraćaju. Značajnu ulogu u otkrivanju nepravilnosti u saobraćaju ima i specijalno vozilo, takozvani presretač. Cilj ovih interventnih patrola jeste da pojačanim prisustvom na terenu evidentiraju i sankcionišu teže prekršaje u saobraćaju, odnosno bahate vozače koji svojim ponašanjem u saobraćaju ugrožavaju druge učesnike. Također akcenat je stavljen i na korištenje specijalnog vozila Ekin Patrol G2, takozvani presretač, koji je opremljen savremenim uređajima za detektovanje prekršaja u saobraćaju i pomenuto vozilo se svakodnevno koristi na putevima u Zeničko-Dobojskom kantonu. Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona će i u narednom periodu intenzivirati mjere i radnje s ciljem da se počinioci prekršaja i krivičnih djela u saobraćaju adekvatno sankcionišu. Cilj Ministarstva unutrašnjih poslova je, prema riječima Valentića, poboljšati sigurnost odvijanja saobraćaja na svim putevima u Zeničko-Dobojskom kantonu kako bi se preventivno djelovalo i u konačnici uticalo na smanjenje broja nesreća.